U derbi utakmici prve Beogradske lige na stadionu u Stepojevcu domaći futbaleri iz Zvezde iz Konatica ugostili su fudbalski klub Zabrežje. Prikazan je veoma kvalitetan fudbal. Na kraju su ubedljivo triumfovali futbaleri Zvezde rezultatom 3:0. Stefan Petrović prikazao je odličnu igru i bio strelac čak dva pogotka. Prvi gol postigao je već u 23. minutu susreta. Petrović se nakon toga ponovo upisao u listu strelaca u 39. minutu prvog poluvremena. Zatim je konačan rezultat u 84. minutu igre postigao Milan Maslić. Bio je ovo veoma uspešan debi susret novog trenera fudbalskog kluba Zvezda iz Konatica. Pa znate šta, znali smo da igramo sa izuzetno dobrom i kvalitetnom ekipom, dugogodišnje koje gaji i neguje izuzetno dobar fudbal sa svojom školom i kompletnog Obrenovca i znali smo da će nam biti mnogo teško. Međutim, malo smo se mobilisali i ušli smo stvarno muški u ovu utakmicu gdje smo imali izuzetnog protivnika koji je također ušao muški. Utakmica na jednom zavidnom nivou možda i zaslužuje epitet i većeg ranga. Pored svega tog i naboja i kvaliteta jednih i drugih, mislim da je u suštini bila izuzetno korektna utakmica i moglo je dosta da se vidi. Svoje impresije za gledaoce televizije Mag izneo je i trener fudbalskog kluba Zabrežje Goran Jevtović. Čestitao bih najpre ekipi Zvezde iz Konatica na sasvim zasluženom triumfu. Bili su danas bolji i nadmoćniji, imali su zrelije prilike za gol. Mi smo imali neke naše dve, tri prilike koje nismo iskoristili, protivnik je to znalački kaznio. Očekivao sam jači otpor sa naše strane, spremali smo se, međutim smo došli na ovu utakmicu desetkovani povredama, izostancima suspendovanih fudbalera i nadam se sad ulazimo u mini seriju teških protivnika, gostujemo, u stvari dočekujemo sljedeće nedelje lidera na tabeli, poslije idemo nezgodnoj ekipi Rudovaca. Mi ćemo probati da se sakupimo i mobilišemo za te utakmice i da probamo da osvojimo 3 boda.